Nakon susreta sa gradonačelnikom Subotice Sašom Vučinićem i razgovora vođenih tokom zvanične posete, ambasador Austrije u Srbiji, njegova ekscelencija dr. Klemens Koja je prisustvovao književnom matineu kog je organizovao Nacionalni savet Nemačke nacionalne manjine u Subotici pod pokroviteljstvom Austrijskog kulturnog foruma iz Beograda i tom prilikom otvorio izložbu Gustav Mahler. O utiscima današnje posete njegova ekscelencija ambasador Koja kaže: Subotica je vrlo lep grad, ja mislim da ja sam poznao, ali sada i danas ja sam više video kako je velika je naša zajedna istorija i utjecaj Mađarske i također Austrije. To je jedan element. Ali mislim da sada, danas, Subotica je jedan lokacija da je vrlo važno i sa Srbijom i također u budućnosti mislim da Subotica danas ima granica, danas ima šengenska granica između Subotica i Europska unija i Mađarska, ali mislim da nekoliko godina Srbija će biti član Europske unije. Nakon ulaska Srbije u Europsku uniju, što ambasador Koja smatra da će se desiti vrlo skoro, granice sa Europskom unijom neće postojati, što će svakako doprineti ekspanziji na privrednom planu. Također u utisku koji ovaj grad na njega ostavlja posebno ističe toleranciju u multietničkoj i multikonfesionalnoj sredini. I također ljudi, nešto da veliki utjecaj za mene je taj interkulturna, ima Mađari, ima Srbi, ima također Hrvati, Bosanci i drugi, i ima dobra konvivencija, da se kaže, ljudi žive zajedno i imaju toleranciju i ima također taj sensibilitet koji je vrlo važno za Evropu. Po dolasku u Srbiju jedna od prvih zamerki ambasadora Koje bila je da nedovoljno vodimo računa o zaštiti životne sredine. Koliko se na ovom planu situacija promenila i kakve bismo modele mogli preuzeti od Austrije, obzirom da je od Evropske unije dobila jedan od twinning projekata u oblasti jačanja institucionalnih kapaciteta u oblasti upravljanja otpadom. Sledeći twinning projekat koji finansira Evropska unija, koji će realizovati Austrija, bit će u oblasti obnovljivih izvora energije. Kakva su iskustva na tom planu i šta bismo mogli od toga korisno preuzeti? Jedan je Austrijska Austrian Development Agency, Austrijska agencija za razvoj, taj godine je mnogo cooperated sa pokretna autonomska pokretna autonomna pokrajina Vojvodina. I to je this IRDP project i mi smo kofinansirali nekoliko miliona evra na taj, kako vi ste kazali, poboljšane administrativni kapacitet. I mislim da to je vrlo važno i vrlo, ali to će završiti, to će biti kraj ova godina. Mislim da nekoliko ima neki novac koji ostaje i to moramo da potrošimo ova godina. Ali ima drugi projekte kao twinning i koji gdje nije Austrija, već je Evropska komisija koja financira, i Austrija i Srbija i Austrija i Vojvodina sarađuje. Mi smo radili jedan projekat od Integrated Water Management. Mislim da to je također vrlo važno i da također u budućnosti Austrija će sarađivati sa Srbijom u tom planu. Austrija je zaista jako napredovala kada je reč o upravljanju otpadom i njegovom korištenju u smeće. Da, waste. Garbage. Da.
napredovala je na tom planu, zagrevaju se čitavi gradovi. Da li su u Srbiji problem institucionalno rešenje, nedostatak novca ili šta je problem da se primene ili nepraćenje tehnologija? Mislim da, i to sam kazao koliko puta, mislim da u Austriji također, kad ja sam bio pre 40 godine, ljudi su bacili frižideri, na primjer, to je primjer, frižideri na drvu, in the woods, in the forest. I danas, ne. Šta mi smo radili? Mislim da treba više elemenata. Institucije, mentalitet, edukacija i također sankcije. Management. Ako tu radiš to, moraš napratiš štrafe. Ne znam. I mislim da u Srbiji također tri elementa, edukacija, institucije također, I don't know what to say, laws, zakoni protiv toga. Da će se doneti zakoni. U Srbiji je tokom tranzicije došlo do drastičnog disbalansa na planu regionalnog razvoja. A slična situacija se, kaže ambasador dr. Klemens Koja, dešavala i u Austriji nakon Drugog svjetskog rata, kada su se desile velike migracije stanovništva iz ruralnih oblasti, zatim regija pored granice sa zemljama Istočnog bloka. Stanovništvo išlo ka većim centrima, Beču, Lincu i Gracu. Neravnomeran regionalni razvoj postoji i u Austriji danas, ali proces evropskih integracija je omogućio pristup razvojnim fondovima za širok spektar privrednih sektora, te je danas nekad nerazvijena najistočnija oblast uz granicu s Mađarskom regija koja ima impozantan privredni rast. Danas imaju mnogo više razvoja i ne, taj proces depopulizacije je stara. I danas također granice su otvorene sa Česka Republika, sa Slovačka, Mađarska, tako da ima stari kontakte iz historijske periode. Danas ima taj transgranična kooperacija i to je vrlo važno i to radi dobro i mislim da to će biti također moguće u Srbiji. Mislim da Vojvodina ima više mogućnosti kao Vranje ili druge Sandžak i to znamo i kao Evropska unija mi smo aktivni na pomoć. Oko 300 kompanija iz Austrije je prisutno u Srbiji, čini mi se, ako se ne varam. Da, pretežno je to, tako bismo mogli reći, transakciona ekonomija. Da li ćemo moći više očekivati proizvodnih kompanija koje će više zapošljavati ljude i kakva je budućnost možda i razmene na kulturnom planu? Da, mi imamo ne državna, ali privatna, mnogo privatne preduzeće, kao ambasador ne znam. Ali ja uvek imam kontakt sa naše kompanije i čujem da ima projekte, ima u budućnosti će biti druge investicije i ja sam vrlo pozitivno, jer u Austriji preduzeće znaju da u Srbiji ima dobro nivo obrazovanja i tehničke nauke i tako dalje. I tako da će biti druge investicije iz austrijske firme u Srbiji. I na planu kulture moram da kažem da biste vidjeli da imamo vrlo aktivno direktor Austrijskog kulturnog foruma, Nikola Skele, i će biti izložbe i tako dalje, ali mislim kao institut je vrlo malo i budžet je
limited